Mobilna zdravstvena klinika je opremljena ginekološkim stolom, mobilnom ultrazvučnom i drugom potrebnom opremom. Radi se o uobičajenim kolima hitne pomoći koja su opremljena tako da omogućavaju da se u njima dešavaju porodi. Ova donacija je od velikog značaja za primarnu zdravstvenu zaštitu i poboljšaće pružanje usluga na terenu, ističu iz ginekološke službe Dobojskog doma zdravlja. Omogućava nam približavanje i onim područjima koje pokriva Dom zdravlja Doboj, gdje nemamo ginekološke ambulante, gdje nemamo opremu, tako da u svakom slučaju ovo je jedna vrijedna i značajna donacija. Vrijednost mobilne ambulantne klinike iznosi 50.000 dolara, a sredstva za nabavku osigurao je Odjel za humanitarnu pomoć i civilnu zaštitu Evropske komisije u okviru UN-ovog programa oporavka od poplava Danas za nas. Mobile clinics, it's quite a new approach in the... Ovakav koncept upotrebe ovih mobilnih klinika, odnosno ambulanti, je relativno nov u ovoj regiji i nadam se da će pomoći stanovništvu Bosne i Hercegovine, pogotovo s obzirom ako se uzme u obzir da Bosna i Hercegovina ima dosta udaljenih područja. Mobilna klinika će se koristiti u redovnim uslovima, ali i u vanrednim hitnim situacijama, ukoliko se za to ukaže potreba. Da je riječ o vrijednoj donaciji, slažu se i u resornom ministarstvu i u Dobojskoj gradskoj upravi. Dom zdravlja u Doboju dobio je jedno sredstvo kojim će moći da se približi osiguranicima, u prvom redu ženama, znači moći na terenu da obave te preventivne preglede. Osim toga svakako može poslužiti i za druge svrhe s obzirom na opremu i na samo vozilo koje je donirano. Ja se iskreno nadam u planiranim okvirima krajem februara biti sanirana kako je to ovim ugovorom do sada predviđeno, kako danas direktor nas informisao, i da će na zadovoljstvo naših Dobojlija biti njima na usluzi i pružati onu neophodnu zdravstvenu zaštitu. Objekat Doma zdravlja u Doboju tokom prošlogodišnjih majskih poplava pretrpio je veliku štetu. U toku su radovi na sanaciji potopljenih dijelova, koji bi trebali da budu završeni do kraja ovog mjeseca. Iako je pretrpio veliku štetu tokom poplava, Dom zdravlja Doboj je jedna od rijetkih zdravstvenih ustanova u Srpskoj koja radnicima izmiruje obaveze i doprinose.